Sjedinjene američke države imaju poseban zakon o borbi protiv korupcije u inozemstvu kojim se kriminalizira davanje mita službenim osobama stranih vlada. Da bi se FBI uključio u istragu korupcije koja se dogodila izvan SAD-a, moraju se ostvariti neki od uvjeta. U slučaj treba biti uključena neka američka tvrtka, banka ili da se odvija trgovina na američkoj burzi. Dovoljno je i da neki potplaćeni dužnostnik od novca kojeg je stekao primanje mita kupi neku nekretninu na Amerčku Tlu. U tom slučaju možemo pomoći oduzimanjem tako stečene imovine i pomoći da se bar dio novca vrati državi koja je oštećena. Veleposlanstvo SAD-a ima odlične odnose s bosansko-hercegovačkim agencijama za provođenje zakona. Suradnja i razmjena informacija konstantno raste, a tu su i mogućnosti za pojačanu suradnju s FBI-em preko Ureda pravnog ataše veleposlanstva SAD-a u Bosni i Hercegovini. Naša uloga ovdje je trojaka. Prije svega smo jedna vrsta veze između agencija koje se bave provedbom zakona u SAD-u i državama koje ovdje pokrivamo, a to su BiH, Crna Gora, Kosovo i Srbija. Također razmjenjujemo obavještane informacije i stručna saznanja, a radimo i na obuci novih kadrova. Američki zakon o borbi protiv korupcije u inozemstvu napravljene kako bi se stvorile jednake mogućnosti za tvrtke koje posluju pošteno i kako bi se vratilo povjerenje javnosti u integritet samog tržišta. Ovaj zakon sadrži odredbe koje obuhvaćaju tvrtke kojima se trguje na američkoj burzi, transakcije koje se odvijaju preko američkih banaka, te odredbe koje spriječavaju manipuliranje poslovnim knjigama na način da se prikrije davanje ili primanje mita. Agenti su istaknuli kako korupcija nije problem koji postoji samo u Bosni i Hercegovini, nego se javlja u zemljama diljem svijeta pa i u Sjedinjenim američkim državama. Važna je suradnja i razmjena iskustava i informacija kako bi se koruptivne radnje svele na minimum.